Dobar dan, gledate EduKalendar, vaš vodič kroz istorijske zanimljivosti. Na inicijativu sportskog urednika politike Bore Jovanovića, tri godine posle prvog sportskog prenosa u svetu, Radio Beograd je na današnji dan 1929. godine emitovao prvi direktan radio prenos jedne sportske manifestacije. Utakmicu između klubova BSK i Jugoslavija prenosio je reporter Rade Stojilović, a zbog izuzetno hladnog vremena zamenio ga je Dimitrije Stevanović, maratonac i službenik Radio Beograda. Davne 1348. godine, na današnji dan češki kralj Karlo IV. Osnovao je Univerzitet u Pragu, prvi univerzitet u centralnoj Evropi. Tada je izdao bulu kojom je garantovao privilegije univerzitetu. U početku bio je podeljen na sekcije ili nacije, Bavarsku, Češku, Saksonsku i Poljsku. Jedan semestar ovdje je studirao i Nikola Tesla. Aprila 1614. godine preminuo je El Greco, najpoznatiji slikar, vajar i arhitekta španske renesanse, rođen na Kritu. Slikajući portrete svetaca, kardinala, inkvizitora, izražavao je svet fanatika na čijim se licima oslikavao duh pohlepe i licemerja. Njegova najčuvenija umetnička dela su Pogled na Toledo, Laokont i Sahrana grofa Orgaza. Aprila 1939. godine u Detroitu je rođen Francis Ford Coppola, američki režiser, scenarista i producent. Uspeh njegovog gangsterskog epa, a ujedno i porodične hronike filma Kum iz 1972. koji se našao na vrhu najkomercijalnijih filmova svih vremena i dobio tri Oscara, svrstava Coppolu među vodeće američke režisere koji početkom 70-ih bitno utiču na hollywoodski film. Između Kuma i Kuma 2, Coppola je režirao Prisluškivanje. Film je 1974. nominovan za Oscara za najbolji film, pa je Coppola postao jedan od retkih reditelja koji je snimio dva filma koji su se takmičili za Oscara u kategoriji za najbolji film. Jovan Dučić, najznačajniji pesnik srpskog modernizma i najznačajniji liričar zlatnog doba srpske književnosti, preminuo je na današnji dan 1943. godine u mestu Gary u Americi. Najveći filozof među pesnicima i najveći poeta među filozofima, bio je najmarkantnija ličnost srpske književnosti u prvim decenijama 20. veka. Od njegovih proznih dela izdvajaju se Blago cara Radovana i pesnička pisma iz Švajcarske, Grčke i Španije. Na današnji dan 1948. godine osnovana je Svetska zdravstvena organizacija, čiji je statut potpisalo 26 zemalja, a 7. april proglašen je za Svetski dan zdravlja. Odluka da se ovaj dan obeležava kao Svetski dan zdravlja doneta je na prvoj skupštini ove organizacije u Ženevi, kako bi se skrenula pažnja svetske javnosti na najznačajnije probleme u vezi sa zdravljem ljudi na globalnom nivou. Ovaj dan je prvi put obeležen 1950. godine, kada je tema bila Upoznajte svoj zdravstveni sistem. Hvala što ste gledali EduKalendar. Doviđenja!